Arhibau, sajam kulture građenja i održivog razvoja. Obiđite relevantne izlagače iz graditeljskog sektora te sudjelujte na konferenciji o izazovima oporavka i otpornosti. Arena Zagreb od 5. do 8. listopada. Više informacija na arhibau.hr. Dobar dan i dobrodošli u podcast Društva arhitekata Zagreba. Ja sam Tihomil Matković, predsjednik Društva arhitekata. A moja današnja gošća je Rajka Bunjevac, kolegica, arhitektica, sudski vještak sa dugogodišnjom, samostalnom i vrlo kvalitetnom praksom, s uredom, puno značajnih ostvarenja u arhitekturi i ovaj trenutak recentna predsjednica Hrvatske komore arhitekata. Dobar dan, Rajka. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Jako mi je drago da ste danas s nama. Evo i zajedno smo zapravo u Komori arhitekata, kao i mnogi naši i članovi Društva arhitekata, naravno i članovi Komore arhitekata. Danas smo zapravo tu uz temu našeg sajma Arhiba u koji se u listopadu ove godine, znači od 5. do 8. održava u Areni. Sa cijelim nizom tema ćemo tamo razgovarati i pričati o cijelom graditeljskom sektoru koji naravno uključuje u značajnom dijelu i naš posao arhitekta, kao i posao naših kolega koji se više bave urbanističkim, odnosno prostornim planiranjem, ali i svih ostalih i inženjerskih struka i svih povezanih djelatnosti uz graditeljstvo. Ono što bi ja danas volio s tobom popričati je nešto malo više o radu Hrvatske komore arhitekata, odnosno evo sada ovaj trenutak u kojem se nalazimo. Očigledno je da se značajno povećavaju cijene u građevinarstvu, u izgradnji, a istovremeno se čini da se smanjuje nekakva financijska mogućnost svih ulaganja. Da li tu postoji nekakva opasnost za arhitekte u tom nesrazmjeru jednoga i drugoga? Dakle, evo, ovo je možda recimo peta kriza koju ja doživljavam otkako sam diplomirala. Kad sam diplomirala 88. rekli su kuci sad diplomirala, sad je baš kriza. Bila je inflacija i cijelo čudo. Dakle, mi smo kao struka zapravo navikli na tu oscilaciju krize i dobrih godina. Znači, to je jedan perpetuum mobile i ako je sad smo na početku neke nove recesije, da, postoji opasnosti za arhitektonsku struku, naprosto zato jer smo mi na početku investicijskog lanca. Činjenica je da su cijene građenja krenule jako rasti iz objektivnih i općih razloga. A činjenica je da isto tako da se unatoč tome puno gradi, ali to što se danas gradi je projektirano prije godinu dvije. Ono što ja možda mogu naslutiti, a to je pomalo zaustavljanje procesa novih projekata. Znači, pomalo se nazire da se broj projekata smanjuje. Vjerojatno su privatni investitori malo osjećaju probleme, globalne probleme i možda su se malo zaustavili. S druge strane, kao država očekujemo ogromne novce, investicijske novce iz Europske unije, pa bi u nekoj dobroj situaciji ti novci ipak zapravo nadomjestili negativne konotacije recesije koja bi trebala doći. Tako da bismo, ja vjerujem, ipak mogli nekako prebroditi ovu nastupajuću globalnu recesiju. A možda konačno dobijemo i zadovoljavajuće vrijeme za projektiranje, da ne moramo preko noći projektirati. Pa dobro, ja se tu ne bi sad složila s tim da će to u mom životu i 33 godine prakse uvijek su se rokovi samo skraćivali. Da, žalosno, ali istinito. Istinito. U sad ovim procesima koji su vezani uz obnovu postpotresnu, nekako se čini da je građevinska struka dobila veći prostor od arhitekata. Kako je to sad u stvarnosti? Da li tu možemo nešto napraviti? Koje su viđenja tu Hrvatske komore arhitekata?
Pa gledaj, ti i ja smo bili borci od prvog dana u prvim redovima i znaš sve zapravo o tome, ali naprosto da i našim kolegama pojasnimo. Da, od prvog nacrta zakona o obnovi arhitekata gotovo da nije ni bilo. I tu smo se izuzetno svi založili, znači tu govorim o cjelokupnoj arhitektonskoj struci i udruženju i društvu arhitekata Zagreba i fakultetu u Zagrebu i nas u komori, da nas se uključi na pravi način. Dakle, nije naša intencija bila da nas se uključi pod svaku cijenu, nego da se cijela obnova postavi na zdrave noge i na pametan način organizira. Nažalost, kao što svi znamo, nisu nas baš puno slušali i arhitekti da, rade u obnovi, ali sporadično, rade uglavnom objekte koji idu u cjelovitu obnovu, ali i pitanje je da li su tu oni koji su glavni projektanti. Najčešće se onda oni angažiraju budu suradnici glavnog projektanta koji je konstrukter, i tu je onda odmah drugačija pozicija arhitekta. Jel? Čim si ti suradnik nekoj drugoj struci i tvoja i kreativna i stručna mogućnost djelovanja je ograničena. Da, tu je bilo zapravo mnogih inicijativa koje smo mi kao arhitekti nudili vodećim u tom procesu, a to je prvenstveno Ministarstvo graditeljstva, i da se naprave kvalitetno prostorne planske dokumentacije na koji bi se način išlo u obnove, i da se naprave kvalitetni projekti kakve bi se kuće mogle raditi kao tipski objekti u obnovi. Međutim, uvijek smo na neki način na kraju bili odbačeni jer je sve bilo hitno. Tako, sad da. Godinu dana poslije zapravo možemo vidjeti koliko je bilo hitno i da zapravo ništa nije tako hitno, da bi bilo ipak kvalitetnije da se odradilo ove nekakve korake koje smo sugerirali. Tako je. Dakle, ako se sjećaš, nakon ostavke dekana Baletića na savjetu u prosincu prošle godine zbog odabira tipskih zamjenskih kuća na Banovini, mi smo zajedno, on i ja, sjeli sa ministrom tadašnjim, nakon što smo naravno digli prašinu i po novinama i svagdje, i zaista dogovorili da će se zaustaviti ta rješenja ili da se neće izvoditi po tim rješenjima, nego da će se raspisati, na kraju dogovoreno da bude javni natječaj za tipska rješenja koja će se onda razrađivati. I uključena je i UHA, znači Udruženje hrvatskih arhitekata, koji bi provelo taj natječaj, i projektni zadatak smo dogovorili da fakultet napravi, i onda je došlo do smjene ministra i cijela ta stvar je završila u ladici Središnjeg državnog ureda za stambeno zbrinjavanje. Naime, naprosto kad je došao novi ministar, on je rekao ministarstvo se time neće baviti, to je posao Središnjeg državnog ureda, a on je naprosto, mislim da je bio samo jedan sastanak između UHE i ravnatelja Središnjeg državnog ureda, i na tome je to zamrlo. Zbog hitnoće. Zbog hitnoće, da. To sad vidimo kako to brzo ide. Kultura građenja, to je naš dio naziva sajma Arhibau. To je zapravo nešto što se ti već više od 10 godina baviš. 33. Od uvijek zapravo, od uvijek. Naravno. Ali već 10 godina sudjeluješ u radnim tijelima unutar ministarstva, pa i u nekim europskim, ako se ne varam, da. Koji su vezani na te procese. Jedno vrijeme smo ih u Hrvatskoj zvali apolitikama, ali to je zapravo sve taj isti sklop nečega što je jako bitno kako bi uredili to građenje da ima jedan viši standard i jedan zadovoljavajući nivo za cijelu zajednicu. Možeš li nam nešto šire reći o tome? Pa, da, dakle, mi svi arhitekti se bavimo kulturom građenja još od fakulteta. To su nas učili na fakultetu, možda nisu koristili taj termin, ali je upravo ono što mi učimo na fakultetu, to je kultura građenja. I svaki naš potez
olovkom, rapidografom, računalom je zapravo izraz naše vizije o tome što je kultura građenja. Kultura građenja je izuzetno širok pojam i on nije samo stručna tema. Ono je izuzetno važan za kulturu jednog društva. Imamo Bogom danu državu sa ogromnim nasljedstvom i prirode, ali i kulturne baštine, naročito nepokretnih kulturnih dobara. Imamo predivne gradove koji su stoljećima u povijesti planirani i izgrađeni, koji sad doživljavaju neke preinake u svom urbanitetu, koji nemaju tu razinu kulture građenja kao što su imali prije 100, 200, 300 ili 500 godina. I to je taj problem što kao da smo zaboravili što su to naši preci negdje znali, a znajmo da naši preci nisu bili obrazovani kao mi, niti su imali sredstva kao što imamo mi. Sa puno manjim znanjima i sa puno manjim sredstvima su negdje u sebi osjećali što je to mjera, što je to sklad, što je to ljepota, što je proporcija. Nisu svi arhitekti gradili povijesnu hrvatsku arhitekturu. Jel? Nisu sve obrazovani ljudi gradili, nego i neobrazovani ljudi. Ali je ona imala svoju mjeru. Danas je ta mjera pomaknuta, znači ona je sasvim drugačija i mi se moramo vratiti tome što mi imamo, a ja vjerujem da hrvatski narod još uvijek ima negdje u sebi ugrađenu tu mjeru i proporciju prema prostoru. Samo moramo osvijestiti da je to bitno. Dakle, a u konačnici je bitno i da oni koji donose odluke osvijeste da je važno kakav prostor ostavljamo onima iza nas. Da, ta mjera zapravo koja može se kroz kulturu građenja provoditi je u konačnici održivi razvoj. Opet drugi dio tako našega je naziva. Mi znači to možemo zvati i održivim razvojem. Da. Jer ako gledamo kako se razvijao urbanitet u Hrvatskoj, to jest bio održivi razvoj. Ja? Da, da, s mjerom čovjeka što je njemu ta trebalo. Danas tako iskačemo je iz tih okvira i apsolutno radimo za nekakve nad ljude ili nekakve da velike količine ljudi koji se realno ne događaju. Tako je. Dakle, moramo učiti u povijesti jer imamo to iskustvo, ali isto tako moramo učiti od onih koji su bolji od nas. Jel? Mi smo sad u nekakvom vakumu, ajmo reći. Sad bi mi silno htjeli bilo kakve investicije, sad bi mi htjeli ovo ili ono. A zapravo možda ipak trebamo na neki način razmisliti da li nam je taj razvoj, mega razvoj potreban. Da nam nama treba razvoj, ali u pravoj mjeri. Inicijativa Europske komisije Novi Europski Bauhaus zapravo se krasno nadograđuje na sve ovo o čemu mi sad razgovaramo, jer ona na neki način općoj populaciji pokušava dočarati ovo što je kultura građenja. Kako mi kao komora arhitekata sudjelujemo u tim procesima novog Europskog Bauhausa koji taman sad negdje ozbiljnije kreću i to je neki program koji traje sigurno narednih 5 godina još? Pa mi kao komora to pratimo. Dakle, mi to pratimo i mi ćemo svakako podržavati projekte koji će se dešavati i vezati na taj novi Europski Bauhaus, ali zapravo posao koji smo mi i do sada radili, a to je poticanje izvrsnosti i kvalitete djelovanja naših članova u prostoru je zapravo upravo to. Znači, važno nam je da se gradi kvalitetno. Važno nam je da ono što naši članovi rade profesionalno da bude najviše moguće kvalitete. Znači i u dijelu prostornog uređenja, ali naravno i u dijelu projektiranja. Da ti kubici betona, opeke, kvadrati, pokrova, tisuće i tisuće kvadrata fasada, da to zaista bude na
oblikovano i formirano na način da, da je to jedna visoka razina arhitekture, a ne bilo kakva razina arhitekture. Da, vezano s time zapravo i javni arhitektonski urbanistički natječaji su isto tako i novim europskim Bauhausom poticani, a to je nešto što mi imamo inkorporirano u neke prostorne planove nekih gradova u Hrvatskoj i to je nešto što i komora potiče. Apsolutno. Dakle, Hrvatska ima više od stoljeća staru tradiciju arhitektonskih natječaja i mi moramo i dalje popularizirati arhitektonske natječaje kao nešto što je naša tradicija i znamo kako to treba raditi. Zašto? Zato jer su arhitektonski natječaji jedini način da se od više različitih prijedloga izabire najbolji. Koliko god pojedini arhitekt može genijalan biti, super talentiran, ali u jednoj zdravoj konkurenciji svaki arhitekt može dati više. Pa ja mislim da je upravo to bitno, da za ključne lokacije, da za najveće zahvate u prostoru se propituje i urbanizam i arhitektura na način da se natječemo međusobno. Jel? Komora je u suradnji sa UH-om zapravo u razredi jednog možda i novoga pravilnika za te natječaje. Tako je. Dakle, sadašnji pravilnik je već u uporabi 7 godina, ja mislim. Tako je. Ili 8. I naravno, u uporabi i radu su se otkrili neki manji nedostaci tog pravilnika, odnosno ideja jest da na neki način potaknemo da pravilnik bude jednostavniji i kvalitetniji u provedbi i da riješi probleme koji nam se dešavaju u samoj provedbi arhitektonskih natječaja. Mi smo sad u proljeće formirali jednu radnu skupinu pri Udruženju hrvatskih arhitekata i radimo na problemima sa tim pravilnikom. Neke zemlje čak u Europi imaju, tipa Slovenija, propisano za određenu veličinu javne investicije da je obavezni javni natječaj, a ne samo kako je to kod nas u nekim prostornim planovima, samo u nekim gradovima. Zapravo bi takve inicijative bile interesantne da se upute prema našim politikama koje upravljaju Republikom Hrvatskom, da se integrira u Zakon o javnoj nabavi jedna takva vrsnoća. Tako je. Dakle, u slovenskom Zakonu o javnoj nabavi je za sve investicije preko 2,5 milijuna eura investicije, znači ne projektiranja, nego investicije, i za sve investicije od preko 500 tisuća eura na kulturnom dobru je obveza raspisa javnog natječaja. Oni to imaju propisano kroz Zakon o javnoj nabavi. Oni imaju rangirane, ajmo reći, te neke grupe objekata, jel, i onda provoditelji natječaja moraju provesti. Najčešće u Sloveniji je to Zbornica arhitekata Europe, Zbornica arhitekata Slovenije, koje provode, ja mislim, 90% svih natječaja. Da, znači jedna stvar je možda integracija tako u neki zakonski nivo pa da je to riješeno na nivou cijele Hrvatske, ili da sad stvarno i na širi set gradova se to primijeni, da se na neki način sa gradskim skupštinama dogovori obvezna primjena za određene lokacije kako je to riješeno u Zagrebu, Splitu, Dubrovniku. Da. Pa da, dakle, to je intencija, ali s druge strane da se propiše neovisno o prostornom planu za sve javne objekte koji su novi. Jel? Dakle, to je po meni minimalni napor koji bi jedna lokalna samouprava ili regionalna mogla napraviti, a to je da raspiše javni natječaj za najkvalitetnije rješenje. Jer u konačnici
kubik betona i kila armature će ih jednako koštati i na lošoj arhitekturi i na dobroj arhitekturi. A cijena projektiranja, pa čak i tog natječaja i projektiranja zanemarivo u odnosu na cijenu. Tako je, upravo tako. Građenja. Evo, hvala zapravo za sve ovo kroz što smo danas prošli. Naravno, sav ovaj cijeli ovaj razgovor i ove teme nastavljamo i na našem sajmu Arhibau. Sada samo još nekoliko kratkih pitanja. Ajde. Bordeaux ili zeleno? Zeleno. To su boje tvojih možda najvidljivijih ostvarenja, jel' tako? Aha. P+1 ili P+100? Ovisi o kontekstu. M1 ili M2? M2. Ili nijedan? Niti jedan, niti dva, nego samo M, jer zapravo nam samo da radi probleme. Da, da, dobro, može i tako. Urbani park ili park šuma? Park šuma. Umjetnost ili inženjerstvo? Umjetnost. A mi smo zapravo i umjetnici i inženjeri. Jesmo, ali inženjerstvo je nešto što opredmećuje umjetnost. Mislim da je ipak počelo svega umjetnosti, a onda treba biti dobar inženjer da tu umjetnost pretvoriš u konkretnu kuću. Izvrsno. Hvala Rajka na današnjem gostovanju u našem podcastu. Evo, sve pozivamo na nastavak ovih razgovora vezanih uz arhitekturu, uz kulturu građenja, uz održivi razvoj, uz novi europski Bauhaus na našem sajmu Arhibau 5. do 8. listopada u Areni. Doviđenja. Hvala lijepo na pozivu. Hvala. Arhibau, sajam kulture građenja i održivog razvoja. Obiđite relevantne izlagače iz graditeljskog sektora te sudjelujte na konferenciji o izazovima oporavka i otpornosti. Arena Zagreb od 5. do 8. listopada. Više informacija na arhibau.hr.